23-godišnja Milana Rado iz Belegiša u narednom periodu obavljaće posao koordinatora za romska pitanja u Staropazovačkom centru za socijalni rad. Milana bi uskoro trebala da postane diplomirani pravnik i, kako kaže, socijalna zaštita je oblast njenog interesovanja u kojoj želi da pomogne svom narodu. Ono na što bih ja najviše obratila pažnju jeste da se malo više raširi svijest o značaju obrazovanja za svakog pojedinca romske nacionalnosti ovdje, kao i da se raširi svijest o tome da je važan problem rano stupanje u brakove. U Staropazovačkom centru za socijalni rad ističu da će se njenim angažovanjem u izvesnoj meri poboljšati uslovi života ove populacije, s obzirom da su na teritoriji opštine pripadnici romske nacionalnosti korisnici različite materijalne podrške centra, odnosno korisnici prava na novčanu, socijalnu i jednokratnu pomoć, besplatan ugalj ili obrok. Mislim da će to biti centar dobre prakse i mnogo olakšavajuće za komunikaciju sa romskom, znači Romima uopšte u našoj lokalnoj zajednici, ali sve u cilju poboljšanja uslova života, rada i rešavanja njihovih problema ovde u našoj lokalnoj zajednici. Na evidenciji centra trenutno je 525 korisnika romske nacionalnosti, od kojih 205 dece, preko 50 mladih i više od 40 starijih. U ovoj lokalnoj zajednici Romi mogu da računaju na koordinatora za inkluziju Roma, zdravstvenog medijatora, pedagoške asistente i nastavnika romskog jezika.